Međunarodni dan mladih prilika je da se javnosti skrene pažnje na njihov značaj i potrebe. Na mladima, kako kažu, svet ostaje, ali ipak veliki broj njih živi bez perspektive, na ivici egzistencije, bore se protiv bolesti zavisnosti. U njima se, međutim, na ovaj dan ne govori mnogo. Jedna od organizacija koja ne samo 12. avgusta, već tokom čitave godine raznim akcijama pruža podršku marginalizovanim grupama mladih je Udruženje Prevent. Mi simbolično obeležavamo ovaj dan 12. avgusta, mi sa mladima radimo tokom cele godine, tako da tokom svakog radnog dana od 14 do 17 časova mogu nam se obratiti mladi koji imaju problem sa psihoaktivnim supstancama, radimo i sa onima koji su u najvećem problemu, koji koriste heroin, radimo i sa seksualnim radnicama, znači devojkama koji se bave prostitucijom, da te posljedice koje može izazvati taj posao ili intravensko korištenje supstanci svedemo na minimum. Popularna društvena igrica koju je patentiralo ovo udruženje Čoveče ne radi se i današnji dan je na lageru kao velika promocija apsurda psihoaktivnih supstanci. Veličina table ove igrice je 3x3 metra, a pijuni su zapravo žive osobe koje se kreću po poljima. Slična je igrici Ne ljuti se čoveče, s tim što postoje određena polja koja se tiču psihoaktivnih supstanci, na primjer polje ekstazi ili polje marihuana ili polje krek ili alkohol. I stajanje na ovim poljima u stvari odslikava dejstvo ovih supstanci. Znači kada neko stane na krek, recimo baca kockicu i toliko polja treba da se vrati unazad, ili kada stane na marihuanu, propušta jedan krug. Kada stane na alkohol, vraća se jedno polje unazad. A kada stane na heroin, treba da se vrati na početak igre, otprilike kako je to i u stvarnom životu. Prevent tim čini 15-ak ljudi, dok im se godišnje javi između 200 do čak 1000 mladih kojima je potrebna pomoć ili podrška. Uloga im je, kažu, da budu spona između mladih koji su u marginalizovanim grupama i institucija koje mogu da im pomognu. Zavisi od godine i od perioda, zavisi koliko njih je, nažalost, u zatvoru, koliko njih je omela epidemija COVID-a tokom prethodne godine, tako da sve je to nešto što utiče na ove populacije koje su pod povećanim rizikom. Najveći partner našeg udruženja jeste Institut za javno zdravlje Vojvodine. Sa njima imamo dugogodišnju saradnju, počelo od 2008. godine, gde naše klijente upućujemo na testiranje, na savjetovanje, na HIV, ostale polno prenosive infekcije. Polne bolesti se, kaže Đurasović, šire piramidalno, pa je važno što pre postaviti dijagnozu i sprečiti dalje širenje zaraze. Naglašava i da je danas HIV bolest koja se leči i sa kojom se živi čitavog života, ali je važno njeno rano otkrivanje. Prevent svakog četvrtka u svojim prostorijama organizuje besplatno testiranje na HIV, ne samo za osobe u riziku, već za sve zainteresovane. A za sve mlade koji spadaju u marginalizovane grupe dostupni su 365 dana u godini na svojim društvenim mrežama.